Poštovani gledoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je povećanje plata za pripadnike Vojske Srbije od 25% od 1. januara. Što se tiče mandatara za sastav nove vlade, Vučić je izjavio da su mogući kandidati SNS-a gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević i premijerka Ana Brnabić. Kaže da će predložiti da se nastavi saradnja sa socijalistima. Podsetio je da će povećanje plata u javnom sektoru biti 12% i 13%, ali da će pripadnici Vojske Srbije dobiti najveće povećanje. Predsednik je istakao i da se zalaže za uvođenje vojnog roka, ali da je to odluka koja zavisi od Skupštine Srbije. Smatra da bi vojni rok trebalo da traje 3 meseca ili 100 dana. Zbog trodnevne žalosti i saosećanja sa ožalošćenima povodom tragičnog događaja na Cetinju, u kojem je 11 osoba izgubilo život, a 6 ranjeno, poseta patrijarha Porfirija Herceg Novom odlaže se za 29. i 30. avgust, saopštila je Mitropolija Crnogorsko-Primorska. Patrijarh Porfirije trebalo je da boravi 14. i 15. avgusta u Herceg Novom povodom 650 godina od osnivanja tog grada i gradske slave, pre sa moštiju Svetog Arhanđela Stefana. To je inače prva poseta srpskog patrijarha Herceg Novom posle 43 godine. Vatrogasno-spasilački bataljon u Sremskoj Mitrovici je na području Sremskog upravnog okruga od polovine juna do danas intervenisao 181 put na gašenju požara na otvorenom prostoru. U istom periodu vatrogasci i spasioci su u Staroj Pazovi 48 puta intervenisali na gašenju požara na otvorenom, od čega na 28 požara u kojima je gorela suva trava i nisko rastinje, dok su na 12 požara gasili strne useve. Najčešći uzroci požara su ljudski nemar i nepažnja, a spaljivanje žetvenih ostataka, varnice i zauspuha teretnih vozila i poljoprivrednih mašina koje padnu na suvu travu pored puta mogu dovesti do nastanka požara. Tada je potrebno što pre obavestiti vatrogasnu službu na broj 193. Požare manjeg intenziteta građani mogu pokušati da ugase, ali nikako po cenu svoje bezbednosti. Apeluje se na građane da ne spaljuju suvu travu, nisko rastinje, biljne i žetvene ostatke kako ne bi ugrozili svoju i bezbednost drugih ljudi u njihovoj neposrednoj okolini. Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 15. avgusta od 8 do 12 časova bez struje će ostati potrošači u Golubincima u sledećim ulicama: Šimanovačka ulica od brojeva 12 i 19 do kraja ulice, Pazovačka od brojeva 16 i 19 do kraja ulice, Vojačka, Zemunska, Novosadska, Omladinska, Radnička, Begejska i Đurđevska ulica od brojeva 108 i 119 do kraja ulice. Ovog vikenda je počela sezona za lokalne fudbalske klubove. U okviru prvog kola Srpske lige Grupa Vojvodina, Omladinac u Novim Banovcima igra sa ekipom Bečej 1918, a Jedinstvo će na svom stadionu u Staroj Pazovi dočekati Radnički iz Zrenjanina. Podunavac iz Belegiša će svoju trećeligašku sezonu otvoriti gostovanjem u nedelju u Novom Sadu protiv Kabela. U Vojvođanskoj ligi Grupa Jug Radnički će u subotu u Novoj Pazovi ugostiti Slogu iz Temerina, Dunav će u Starim Banovcima igrati protiv Radničkog iz Šida. U Sremskoj ligi Jadran iz Golubinaca i Sremac iz Vojke sezonu počinju u nedelju na gostovanjima. Jadran u Vognju sa ekipom Sloga, a Sremac u Kuzminu protiv Graničara. Sve utakmice počinju u 17 časova. Pretežno oblačno i sveže sa kišom i pljuskovima, sa grmljavinom, a lokalno se očekuju i obilnije padavine. Najniža temperatura od 14 do 18 stepeni, najviša dnevna do 27 stepeni. Sledeće sedmice se očekuje osetniji porast temperature. Najtopliji dani će biti četvrtak i petak, kada se ponovo očekuje da maksimalna temperatura bude oko i iznad 35 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.